Roy Sedandes, Branislav Stamboria, broj 77, Zoran Jelisovičić, broj 14, Sead Imamović, Bosna i Hercegovina. Idemo malo dvorana, živost, idemo na noge, idemo! Broj 73, Sadi Kurtović! Gospodo, sudci, takmičari su vaši. Hvala. Takmičari, evo naravno, stavi malo mjesta za poziranje, pomaknite se u lijevu stranu. Okrenite se za 45 gledanosti. Još jednom okrenite za 45. Thank you.